Poštovani gledalci, evo nas ponovo u Niškom Čairu, očekujemo početak drugog polovremena utakmice trećeg kola, kvalifikacija za sledeće evropsko prvenstvo u Francuskoj. Posle prvih 30 minuta Švedska vodi protiv reprezentacije Srbije rezultatom 15:9. Bolja igra reprezentacije Švedske počela je pre svega od čvrste odbrane. Odlična Bunce na golu, odbranila je 9 šuteva. Iz tih odličnih odbrana usledilo je 5 kontranapada. Zanimljiva je statistika bila na kraju poluvremena. 5 golova švedske reprezentacije iz kontranapada, ni jedan reprezentacije Srbije. To razlika je 6 golova. Dakle, u toj brzoj igri reprezentacija Švedske ima prednost. Samo 9 golova postigla je naša reprezentacija za 30 minuta i naravno bolji učinak u napadu je jedino rešenje za nastavak utakmice. Podsjećam još jednom, reprezentacije Srbije i Švedske su u grupi zajedno sa Makedonijom i Farskim ostrvima. Dve najbolje reprezentacije idu na evropsko prvenstvo, tako da čak i ako naša reprezentacija izgubi od reprezentacije Švedske u trećem kolu, ne gubi velike šanse za plasman na evropsko prvenstvo, jer smo već pobedili i Makedoniju u gostima i Farska ostrva na domaćem terenu. Razlika u kvalitetu između ove dve reprezentacije i Srbije i Švedske je velika, tako da treba očekivati da Švedska i Srbija budu učesnice evropskog šampionata u Francuskoj, ali ove dve utakmice danas u Nišu i u subotu u Škevdeu odlučit će koja će reprezentacija kao prvoplasirana ići na evropsko prvenstvo, što je svakako značajna prednost pri žrebu, pri određivanju onih šešira za evropski šampionat. Inače, danas igra i utakmica Farska ostrva Makedonija, počela je sad kasnije nego naša utakmica. Makedonija je favorit u toj utakmici protiv selekcije Farskih ostrva i u ostalim grupama, ima ih ukupno 7. Igraju se utakmice danas, ali već sada posle 2 kola izdvojile su se selekcije Norveške i Hrvatske u prvoj grupi, Poljske i Crne Gore u drugoj, Rumunije i Rusije u četvrtoj, Danske i Češke u petoj, Španije i Nemačke u šestoj i Holandije i Mađarske u 7. kvalifikacionoj grupi za plasman na evropsko prvenstvo. Da vidimo, Henrik Sinjel počinje sa postavom Hagman, Gulden, Westerberg, Sand i na drugom krilu je Gustin i na poziciji pivota Lagerqvist. Hagman, odmah vrlo lukav šut i pogodak najboljeg strelca ove utakmice Natali Hagman, 4 pogotka. Naša postava Obradović, Lekić i evo pogotka za Mariju Obradović. Obradović, Lekić, Števin. Dakle, prvi put u igri na desnom beku Števin, krila Radosavljević i Krpež, Cvić na pivotu, Katarina Tomašević na golu. Katarina Tomašević koja je branila zaista veoma dobro u prvom poluvremenu. Števin sa loptom, jedna od retkih tehničkih grešaka rukometašica Švedske u napadu. Naših grešaka je bilo dosta u fazi napada. Andreja Lekić, Števin, Obradović, 6:0 ne menja se odbrana švedske reprezentacije, funkcionisala je odlično u prvih 30 minuta. Števin, Obradović, Lekić, Bunce naravno na golu, ne menja ništa Sinjel, iako ima još jednog sjajnog golmana. Idn, Števin i pogodak. Prvi gol za Dijanu Števin. Dijana Števin, 32 godine, igra u Francuskoj, u Surbelu. 11 golova naše reprezentacije, 16 reprezentacije Švedske. Westerberg, Sand, Gulden, postigla je samo jedan gol, ali imala 4 uspešne asistencije. Brani Tomašević, Lekić, Števin, Lekić, nažalost direktno u Buncen.
Ostaje 16-11 za švedsku reprezentaciju. Lekić je dugo bila odsutna zbog povrede. Evo Katarine Krpež ukrala ovu loptu i pogodila. 16-12. Rekao Andreja Lekić je bila odsutna zbog povrede, ali se u odličnoj formi vratila u dresu skopskog Vardara. 4 gola Katarine Krpež, ona je naša najefikasnija rukometašica. 4 gola prednosti za švedsku selekciju. Westerberg, Hagman, Gulden. Jedno isključenje imale su naše rukometašice u prvom polovremenu. Radojević je bila isključena. Radojević koja je dobila jak udarac u stomak u finišu prvog dela. Vidjet ćemo da li će moći da nastavi igru. Hagman. I vrlo lep gol. Westerberg sa bekovskih pozicija takođe uspešnije Šveđanke. Alm je bila vrlo efikasna u prvom polovremenu. Bratislav Bućina, naš stručni konsultant na ovoj utakmici. Gospodin Bućina, evo, počeo je, čini mi se, naš napad da funkcioniše malo bolje. Pa vidjet ćemo, nije loše kretanje, ali mislim pre svega da bi trebali da igramo preko ovih krila i pivotmena. Što se tiče naše odbrane, mislim da smo tu malo se popravili i malo me iznenadio selektor. Mislim da će da odigra malo kombinovanu 6-0 ili 5-1 zonu, da izlazi malo dublje, naročito na srednjeg igrača. Sedmerac za našu reprezentaciju. Krpež je izvela 1 u prvom poluvremenu i pogodila kao i sada. 5 golova Katarine Krpež-Šlezak. 17-13 za reprezentaciju Švedske. Dakle, 4-2 za našu reprezentaciju. Ovih 4 minuta nastavka. Postigli smo 9 golova u 30 minuta prvog polovremena. Evo, 4 gola za 4 minuta u nastavku. Faul ili lopta za... Ne, ipak je naša rukometašica poslednje igrala loptom. Gustin. Gulden. Hagman ponovo na beku. Igrala jedno vreme na krilnoj poziciji. Hagman ide Gustin na drugog pivota. Radosavljević ukrala ovu loptu. Cvić. Lekić. Števin. Krpež. I vrlo lepa akcija. Konačno jedan kontranapad. Ono što smo vrlo često gledali od naših reprezentativki na svetskom prvenstvu u Nemačkoj. Westerberg. Gulden. Sad već više od 1500 gledalaca u Niškoj dvorani Čair. Nisu imali mnogo razloga u prvom polovremenu za aplauze i za bodrenje. U drugom polovremenu drugačija slika. Gulden. Kada se Gulden pusti ovako, onda obično sledi pogodak. Izabel Gulden, rukometašica rumunskog Bukurešta. Vrhunski srednji bek, kada treba asistira, kada ne ide ostalim rukometašicama, onda preuzima ulogu strelca. Vrlo često se na njoj igra flaster. Lekić. Števin. U fazi odbrane sada je Jakobsen u reprezentaciji Švedske. Kapiten Švedske. Ima najviše nastupa. Obradović. Zaustavlja je prekršajem Ana Lagerqvist. Obradović. Števin. Lekić. Cvić. Vrlo lepa akcija. To je ono što ste govorili, da Šveđanke nemaju pravo rešenje za Draganu Cvić. Tako je, mislim da je to... Faul u napadu. Mislim da je to rešenje naše najbolje. Normalno ne možemo uvek ići preko pivotmena, ali... Obradović ušla i pogodila. 18-16. Odlična igra naše reprezentacije. Ovih 7 minuta naročito u fazi napada. Drugi gol za Obradović. Time out za
selektora Švedske Sinjela već u 8. minutu utakmice. U ovoj fazi igre naša reprezentacija postigla je 7, a Švedska 3 gola. Resa både på ettor och tvåor i växlar och sådär. Håll ihop det, ta uppgift. I andra änden här. Vi ska fortsätta trycka. När vi inte hittar någonting, lugna ner. Šta ima novo na RTS-ovom nebu? Pojavila se nova planeta. RTS planeta. Šta je RTS planeta? RTS planeta je vaš novi svet u kome gledate omiljene serije, filmove ili emisije, pratite vesti iz zemlje i sveta, sportske i koncertne prenose, slušate kvalitetan radijski program, uživate u neponovljivoj arhivi, saznajete sve o dešavanjima u vašem gradu. Uz elektronski vodič, mogućnost odloženog gledanja 72 sata. RTS planetu posetite bilo kada, bilo gde, neograničeno puta. Uživajte u najkvalitetnijem programu. RTS planeta. Uvek nešto dobro. U Srbiji besplatno. U svetu prva 3 meseca besplatno. 8. minut nastavka utakmice, 2 gola prednosti za reprezentaciju Švedske. Podsjećam, na poluvremenu je bilo 15-9, 6 golova razlike. Brže igra naše reprezentacije. Konačno su videli kontranapad. Alm je ušao u igru. Evo je visoka Alma. 3 gola u prvom poluvremenu. I sada sa krilne pozicije iz dosta teške situacije pogađa Daniela Gustin. 19-16, 3 gola Daniele Gustin. Lekić. Cvić. Lepo se izborila Cvić. Šveđanke su imali izbor ili da prave sedmerac ili da puste Draganu da šutira, pa ako odbrani Bunsen odbrani. Nažalost, na drugoj strani Gulden u ovim kriznim trenucima za Švedsku preuzima odgovornost. To je njen 3. gol. Gulden ima dosta prostora, možda malo oštrije igra na njoj, možda malo više pažnje da se posveti Gulden. Čini mi se da bez nje nemaju baš pravu ideju. Pa u pravu ste, pa to što sam rekao malo pred, mislio sam da će da odigra malo kombinovano tu 6-0 zonu sa dugljim izlaskom na prednjem, na srednjeg igrača. Sad je vrlo lako pivotman Švedske blokirao i dozvolio da prođe Gulden. Obradović. Števin. Lekić. Opet zaustavljaju Mađari igru u situaciji kada je Cvić već dobila loptu. Mikloš Andorka i Robert Huker su sudije. Števin pogađa. Vrlo bitno je da proradi neko iz naše bekovske linije, jer Švedska igra odlično odbranu. Još će zgušnuti više odbranu prema Dragani Cvić, to je sigurno, tako da će se otvoriti prostor za ovakve šuteve iz daljine kao što je sada pogodila Dijana Števin. 20-18, 10. minut nastavka. Hagman. Alm pa Gulden. Evo vidite kako prolazi Gulden iz 7 metara. Vrlo je teško držati Gulden. Ona zna i da razigrava, ali zna da igra i solo. Preuzme ulogu i odgovornost. Evo sada je Krpeš bila ta koja je faulirala Gulden. Hagman šutira sedmerac. I brani Tomašević. Brani Tomašević, 11. odbrana našeg iskusnog golmana. Sjećate se njenih odbrana i na Evropskom prvenstvu 2012. Pogotovo na Svetskom prvenstvu 2013. kada je Srbija stigla do srebra. Radosavljević. Zaboravili su Šveđanke. Evo podiže ruku, prizna jedna Šveđanka. Zaboravila je na Sanju Radosavljević. 20-19. Gulden. Hagman. Alm. Gulden. Hagman. Alm. Gulden. Alm. Radosavljević otvara kontru. I pogađa 20-20. Sanja Radosavljević, 3 šuta, 3 pogotka. Hagman
Odmah Šveđanke idu sa centra, ali za sada se naše brzo vraćaju, tako da ne dozvoljavaju onaj brzi centar koji ih je skupo koštao u osmini finala svetskog prvenstva protiv Crne Gore. Hagman. Gulden. Nema sada, ona sama igra u napadu. Ali rekao sam da posjeduje takav kvalitet da to sebi može da dozvoli. 21-20 za reprezentaciju Švedske. Još da rešimo tako taj problem, gospodine. Upravo ste. Još jedino da rešimo srednjeg igrača. Ali to se svoj znalo. kvalitet. Obradović direktno u Idn, koja je sada ušla u igru. Jakobsen, ona će brzo na klupu. Gulden. Dobra je Cvić zatvorila prostor. Ulaze Gustin i Hagman za fazu napada. Gulden je preuzela tu ulogu baš u ovim trenucima kada Švedskoj ne ide u napadu. Alm. Brani Tomašević. Čim neko drugi šutira, odmah problem. Lekić. Števin. Jao, šteta za ovu loptu. Krpež je krenula već prema protivničkom golu, krenula da uskoči u golmanski prostor, da pokuša da sa šutem. I evo, opet dva razlike. Hagman postiže pogodak. Naravno na asistenciju Izabel Gulden. 5 pogodaka Hagman, 4 Gulden. U našoj reprezentaciji Krpež 6 golova. Uspeli smo da stignemo ovu prednost. Sada opet 2 gola razlike za Švedsku. 13. minut drugog polovremena. Obradović pa Radosavljević. Obradović. Števin. Kako povlačenje. Mislim da je vreme za isključenje. Povlačenje od pozadi. Ne znam zašto sad upozorenje Dragani Cvić. Zaista videlo se to iz aviona, što se kaže da je povukla od pozadi. Jedna Šveđanka jednostavno nema drugog rešenja nego da napravi faul. Števin. Prekid naše akcije u trenutku kada je Števin već imala priliku da šutira. Lekić. Šteta. Treći ili četvrti put lopta ovako. Radosavljević pokušava, ali ne uspeva. Ovako ispada lopta iz gola, čak i u prvom polovremenu Tamara Radović pogodila u jednoj akciji 2 puta stativu, ostaje 22-20. Roberts ulazi u igru, to je rukometašica koja može uz Gulden da bude veoma opasna, ona ima taj ekstra kvalitet. Jamina Roberts, evo je sa loptom. Hagman, Gulden. Roberts. Brani Tomašević Zicer. Lekić. Još jedna, treća uzastopna akcija. I opet Tomašević. Bravo i za, čini mi se da li je to bilo Marija Obradović koja je ostala tamo, da, među reklamama. Moraju naše ovo da iskoriste ovaj period kada Tomašević ovako brani. Jednostavno to je period kada se prelama utakmica. Pa je, 15 minuta je ostalo. Ja mislim da realno imamo šanse da se borimo za pobedu. Mislim da drugo polovreme dosta kvalitetnije igramo odbranu. Vučemo polukontru, iz te polukontru neki put izađe nešto. Izašla je Lekić, ušla je Radojević koji ulazi u golmanski prostor i pogađa. 22-21, dakle, ipak onaj udarac nije sprečio Tamaru Radojević da nastavi utakmicu. Hagman, opet Tomašević brani. Sudar Tomašević-Cvić, ali bez posledica, i jedna i druga nastavljaju. Evo napada za naše drugo isključenje, izjednačenje.
Uspeli smo da izjednačimo pre 6 minuta, bilo je 20-20. Evo sada prilike da opet bude nerešeno. Števin, Radojević. Radosavljević sada pokušava da otvori prostor za Draganu Cvijić. Ide na drugog pivota, ali dve Šveđanke stoje. Radojević. Možda sada opet akcija za Cvijić s obzirom. Evo Radojević pokušava da prođe. Sve to deluje pomalo nepovezano. Mislim da su sad malo... Sad je potrebna jedna uigrana akcija, neka akcija sa treninga, ona što je najčešće igrana. Obradović, sjajan skok šut. Kada nema pravog rešenja, onda uvek dobro dođe jedan dobar šuter. Obradović za izjednačenje. (22-22), ima još mnogo da se igra, još 13 minuta. Podsjećam, na polovremeno je bilo +6 za Švedsku. Roberts, odličan blok, nažalost ode lopta u gol out. Sada Gulden na klupi, jednostavno Sinjel želi da je sačuva za posljednjih 6-7 minuta finiša. Roberts, Alm, Sand, brani Tomašević. Evo prilike za prvo vodstvo Srbije. Radojević, Števin, samo 9 metara. Števin. Odavno nismo odigrali na pivota. Krpež, Cvijić i evo te akcije. Nisu očekivale Šveđanke da to Krpež odigra na Cvijić. Evo i Božidara Ćurkovića, predsjednika upravnog odbora Rukometnog saveza Srbije. Melagard je ušao u igru, Roberts, Stromberg, sada je Stromberg na srednjem beku umesto Gulden. Roberts, Stromberg, Roberts, sada od nje treba očekivati šut. Roberts, Hagman, Stromberg, Melagard, podignuta ruka sudija, Roberts, Hagman, odličan blok naše reprezentacije i dalje podignuta ruka sudija. Možda je vreme i da se oduzme lopta Švedskoj. Hagman, Stromberg, oduzeta lopta pre šuta oduzeta lopta. Prilika za još jedan gol. Obradović, Radojević kao i stopa. Evo golova i sa švekovskih pozicija, što nam je naravno nedostajalo u prvom poluvremenu. Naša reprezentacija je za 20 minuta nastavka postigla 15 golova, a u prvom poluvremenu za 30 minuta 9. 24-22, još jednom Sinjel traži timeout. Money in your pocket, don't
U drugom polovremenu naša reprezentacija vodi 15-7. Podsjećam, prvo polovreme 15-9 za reprezentaciju Švedske. Dakle, potpuno dva različita polovremena. Gulden, naravno, ponovo u igri. Sinjel više nema šta da čeka, ne može da rizikuje, da je odmara. Evo Gulden. Loša lopta za Alm. Hagman, Gulden. Podignuta ruka mađarskih sudija. Alm, Gulden. Lopta za našu reprezentaciju, bez obzira da li je ovo bio faul u napadu ili ne. Predugo je trajao ovaj napad švedske reprezentacije. Samo 7 golova je primila naša selekcija u nastavku, što jasno govori o razlici u kvalitetu igre naše reprezentacije što se tiče odbrane, a u napadu vidite i sa pivota i sa bekovskih pozicija golovi naših reprezentativki. Radojević. Števin. Obradović, vrlo lepo, Marija Obradović, 25-22. Četvrti pogodak Marije Obradović. Čerka našeg selektora, igra u Nemačkoj već dugo. I dok igrala u Srbiji, najavila je veliki talenat. Alm, sreća sada, moramo biti pošteni, reći da je ovo bila i sreća, s obzirom da se lopta od stative odbila u nogu Katarine Tomašević i vratila na pravo mesto, dakle mogla je da odi u mrežu. Radojević, Obradović, Slađana Poplazić na pivotu, odmorit će se Dragana Cvić, zaista je odradila veliki deo posla i u napadu i u odbrani, namučila Šveđanke, otvorila prostor za šut sa bekovskih linija. Sada će Slađana Poplazić, koja je 2 puta bila proglašena za najboljeg pivota Francuske lige, pokušati da odradi taj deo posla u napadu. Obradović, Števin, Krpež, podignuta ruka sudija, Števin ima prostor. Bravo za Dijanu Števin, pravo rešenje na desnom beku. Pokušao i sa Lavko i sa Dmitrović Obradović u prvom polovremenu, a Števin 4 šuta, 3 gola, 26-22. Još 8 minuta do kraja. Dakle, ima još mnogo gospodina Bućina, ali ova igra daje realnu nadu da se nadamo bodovima. Obećava. Pa mislim da dobro igramo i odbranu i napad, da smo, kao što ste rekli, počeli sa bekovskih pozicija da dajemo golove. Odbrana je dosta bolja u odnosu na prvo polovreme. Evo i Gulden promašuje, što je također dobar znak. Prvi njen promašaj. Rekao sam da bez njenih asistencija i golova Švedska teško može u napadu da predstavlja ozbiljnijeg protivnika i to se potvrdilo čim je stala Gulden, stao je i švedski napad. Radojević sada pokazuje da se ne žuri, da se odigra mirna akcija. Od kada je Iden na golu praktično imala samo jednu jedinu odbranu, Bunsen je bila mnogo uspešnija, ali eto selektor Sinjel se odlučio da Filipu Iden stavi na gol. Radojević, neuspešna asistencija prema Slađani Poplazić, ide kontra, ne gleda nažalost Radojević i da vidimo lopta za našu reprezentaciju. Nekako su naši uspele da se snađu, traže sa švedske klupe prekršaj, možda su i u pravu ovoga puta, jeste bio neki kontakt. Radojević. Bio je faul, to je mali poklon za nas. 54. minut. Time-out traži Obradović, očigledno želi sada malo da smiri rukometašice koje su onako u naletu, u jednoj vrsti euforije koja sada nije dobra jer gubili smo svo vreme, sada vodimo čak +4, treba biti skoncentrisan i smiren u nastavku. Money in your pocket, it don't mean nothing if you
Najveći svetski brendovi samo za vas. Nove ideje za vaše kupatilo. Proverite zbog čega smo najbolji. Enmon, više od sveta keramike. I četvrti minut je u toku, 26-22, dakle 7 golova reprezentacije Švedske u nastavku. Mnogo bolje igra naše odbrane, ali ovo je sada, čini mi se, važan napad naše selekcije na +5. Biće vrlo teško Šveđankama da se vrate. Evo sada Gulden izlazi na Radojević, menja Sinjan malo odbranu. Radosavljević, pokušaj da razvučemo njihovu zonu. I pogodak Števin. Pogodak Števin, mogu reći da je ulazak Iden znatno oslabio švedsku odbranu. Iden nije odbranila praktično samo jedna, ona prva intervencija. Sve ostalo je ušlo. Števin postiže četvrti pogodak. 27-25. Evo, vraća Bunsen. Odličan blok. Radojević vraća Bunsen na gol. Selektor Švedske. 5 minuta i 20 sekundi do kraja. Gulden. Hagman. Hagman, dobra Radojević u odbrani. Ova agresivnost je potrebna, naročito sada na Gulden i na Hagman. To su dve najiskusnije rukometašice Švedske sa najviše postignutih golova u reprezentativnoj karijeri. Alm, Gulden i brani Tomašević. Odmah se vidjelo da iz ove pozicije Danijela Gustin teško može da savlada Katarinu Tomašević. Na 14. odbrana. 27-22. Manje od 5 minuta do kraja. Obradović. Števin. Sada ne treba žuriti. Napad koji može da traje sve do onog trenutka za pasivu. I evo Bunsen odmah brani. Bunsen odmah brani. Pokušala je Obradović. Hagman. Alm. Zaustavljala Lagerqvist. Zanimljivo, samo jedno jedino isključenje tokom cele utakmice. Gulden. Alm. Prolazi vreme, 3 minuta i 40 sekundi do kraja. Gulden, odlična asistencija. Neverovatno šta sve brani Katarina Tomašević. Neverovatno šta sve brani Katarina Tomašević. Jednostavno je zaključala bravu ispred svog gola i ziceri, šutevi sa krilne pozicije. Sve je to njen plen. Ako naša reprezentacija pobedi, Katarina Tomašević bit će igrač utakmice. Obradović. Radojević. Števin. Krpež. Lopta direktno u ruke rukometašici Švedske. To je Mellergaard. Gulden. Hagman. Gulden. Hagman. Moraju da zamene mesta. Alm izgleda ide na klupu. Ide Roberts u igru. Rekao sam, Jamina Roberts, izuzetno iskusna, vrlo dobar strelac. Sada će Gulden na šutersku poziciju. Roberts, Gulden, Hagman, Roberts, Mellergaard. Nema gola! Naravno, uvukla se nesigurnost u redove švedske reprezentacije. 2 minuta i 20 sekundi. Šveđanke su za 27 minuta postigle 7 golova. Ne mogu gospodinu Bućina valjda 5 za 2 minuta. Ne mogu, ja mislim da je nemoguće 2 minuta. Mislim da bi bilo dobro da se uzme time out jedan. Dobro je što je svirano sedmerac. Sedmerac, jeste bilo guranje očigledno Radosavljević i ovo je sada prilika za Katarinu Krpež da, ako i treći put bude precizna, praktično osigura pobedu i to je također bitno sa što većim brojem golova razlike.
Pogađa Krpeš 28-22, 7 golova, najefikasnija. Minut do kraja, više nema nade za reprezentaciju Švedske, ali treba igrati oprezno do kraja, jer važno je i ta gol razliku u međusobnim duelima. Sledi u subotu nova utakmica, evo Roberts, za koju sam rekao da je izuzetno opasna, postiže gol 28-23, još minut i 15 sekundi do kraja. Kako su naši igrali u prvom poluvremenu, ovo je zaista briljantno drugo poluvreme. Radosavljević, Radojević, Števin. Ulazak Števin je promenio igru naše reprezentacije u fazi napada. Dobili smo jednog pravog šutera na toj poziciji desnog beka. Uz to Katarina Tomašević, maestralna na golu. 15 golova u prvom reprezentacije Švedske, 8 golova u nastavku utakmice. S druge strane, naša reprezentacija 9 u prvom, 19. Evo i 20. opet Števin. 5 pogodaka Dijane Števin, još 30 sekundi, 29-23. Roberts, Hagman, Gulden, Hagman. Brani Tomašević i sada imamo priliku za jedan miran napad, ali evo će naše kontru. Krpež, bravo za Krpež, 30-23, 8 golova Katarine Krpež, još 8 sekundi. Na kraju čak i izuzetno ubedljiva pobjeda protiv četvrtoplasirane reprezentacije sveta. Stativa, kraj utakmice 30-23. Fenomenalna igra naše reprezentacije u drugom poluvremenu. 21-8 dobiti reprezentaciju Švedske u 30 minuta, to zaista retko koja reprezentacija u Evropi i svetu može. Potpuno drugačija igra u nastavku. 21 gol su naše postigle. Katarina Tomašević briljantna na golu. Števin odličan šuter. Marija Obradović je također odradila dosta toga u napadu. Dragana Cvić na pivotu. Radosavljević i Krpež naravno s krilnih pozicija. Sve to bilo je veoma, veoma dobro, ali u drugom poluvremenu gospodinu Bućina za subotu jedino što možemo da savjetujemo, da kažemo da naše odigraju celu utakmicu ovako kao što su igrale drugi deo u Nišu. Kao ovih zadnjih 30 minuta, mislim da su odigrali dosta dobro, pametno, da su koristili svaku šansu bekovski, ta bekovska naša linija koju je selektor Obradović u drugom poluvremenu pronašao. I Tomaševićka je zaista blistala na golu, tako da zahvaljujući najviše njoj, ovo je velika i upečatljiva pobjeda. Da, bez golmana u savremenom rukometu, bez briljantnog, ne dobrog, nego briljantnog golman, teško se dolazi do dobrih rezultata. Hvala gospodinu Bućina na stručnim komentarima za ovu utakmicu. Dakle, najbolji strelac u našoj reprezentaciji Krpež, 8 golova, Števin 5 pogodaka, Cvić 4 u reprezentaciji Švedske, 5 pogodaka Hagman, 4 gola Gulden, ali treba naravno reći da je Katarina Tomašević bila briljantna na golu. Ona je stvorila tu razliku i omogućila našim rukometašicama u napadu da naprave ovih zaista ubedljivih 7 golova prednosti, 30-23. Dakle, naša reprezentacija je sada prva sa 6 bodova iz 3 utakmice. Švedska je druga, ima 4 boda. Već u subotu u Škevdeu novi duel Švedske i Srbije, a onda do kraja kvalifikacije ostaje da odigramo kao domaćini protiv Makedonije i u gostima protiv Farskih ostrava, ali u te dve utakmice zaista naša reprezentacija ne bi trebala da ima veliki problem što se pobjeda tiče. Dakle, dosta blizu smo prvog mesta u kvalifikacijama za sledeće evropsko prvenstvo u Francuskoj. Poštovani gledalci, toliko u ovom prenosu. Hvala na pažnji i još jednom čestitke našim rukometašicama.